Maj 7. je republički dan osoba obolelih od multiple skleroze koji se tradicionalno obeležava 7. maja. Povodom obeležavanja toga dana u hotelu Grand je održana centralna manifestacija obolelih od multiple skleroze Kolubarskog okruga sa ciljem podsticanja uključivanja obolelih od multiple skleroze u sve segmente života. Pa danas je proslava maja 7. To je dan obolelih od multiple skleroze i po prvi put u Valjevu se proslavlja za posljednjih 30 godina. Ako znamo da 5000 ljudi u Srbiji procenjuje se da ima multiple sklerozu, danas je takmičenje i kulturni program, takmičenje u kvizu iz opšte kulture, znači znanje, i takmičenje u karaokama. Imaćete priliku da vidite da se ne gubi smisao za život i bolje, iako su ljudi u kolicima, i da smo tu, prisutni smo, da smo i mi građani Valjeva i cele Srbije. Skoro smo imali književno veče gdje je dolazila Vjera Mujović, zatim imamo izložbe, izlete, podelu humanitarne pomoći, ortopedskih pomagala, prehrambenih paketa, mnogo stvari, pružanje jednokratnih socijalnih pomoći, znači na svaki mogući način da izvučemo te ljude iz kuće, posjeta fizioterapeuta, neurologa i sve ono sa čime se sami suočavamo u normalnom životu, pokušavamo, znači, naše članove da im na bilo koji način pomognemo. Najveću podršku sad smo dobili od Ministarstva za socijalna pitanja i od opštine Valjevo. Multipla skleroza je hronična progresivna bolest centralnog nervnog sistema i verovatnoća oštećenja tkiva raste što duže neko ima multiple sklerozu. Procenjuje se da u Srbiji ima oko 5000 obolelih od multiple skleroze, od kojih je Društvo multiple skleroze Srbije do sada evidentiralo oko 3000.